vijestima u 7 večeras gledajte. Gradska vijećnica, jedan od najvažnijih simbola kulturne i historijske baštine Sarajeva, obilježava 32. godišnjicu svog stradanja. Počela godišnja vježba EUFOR-a Brzi odgovor. Svrha vježbe je da potvrdi stalnu podršku partnerima u Bosni i Hercegovini u održavanju bezbjednog okruženja. U narednim mjesecima očekuje se pojačan priliv migranata, desetine ih se do sada utopilo u Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji. Izraelska vojska pokrenula zračne napade širom južnog Libana, a Hezbollah je odgovorio velikim dronovima i raketnim napadom. U Srbiji se nastavljaju protesti protiv iskopavanja. Iako su bili masovni, rijetko ko vjeruje da su dovoljni da uzdrmaju vlast Aleksandra Vučića. Naš izbor je istina, neka vaš budu vijesti u 7.